Oprostiti nekome nije znak slabosti, nije odraz poniženja. Imaš pravo uzvratiti istom mjerom kada te neko zakine, ali uzdići se iznad toga i oprostiti je visok stepen kojem kao vjernik i vjernica treba da težiš. To mogu postići samo strpljivi i vrlo sretni vjernici koji žele sebi ostaviti nagradu kod uzvišnog Allaha i koji su pronicljivi. Uzvišni Allah u Kur'anu kaže: وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. Dobro i zlo nisu isto. Zlo dobrim uzvrati, pa će ti dušmanin tvoj prisni prijatelj postati. To mogu postići samo strpljivi, to mogu postići samo vrlo sretni. Kaže uzvišeni Allah također u Kur'anu: وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا فَمَنْ عَفَى وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ. Nepravda se može uzvratiti istom mjerom, a onoga koji oprosti i izmiri se, Allah će nagraditi. On doista ne voli one koji nepravdu čini. I kaže uzvišeni Allah: وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرْ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. Strpljivo podnositi i praštati, tako treba svaki pametan postupiti.